Hibrid ZP388 je novi hibrid iz FAO grupe Zrenja 300. Reč je o hibridu poboljšanog hemijskog sastava koji se gaji do 600 metara nadmorske visine. Hibrid ZP388 je hibrid niže biljke namenjen za uslove intenzivnog gajenja. Biljka je visine od oko 220 cm sa klipom na visini od oko 90. Klipovi su dužine od oko 22 cm sa 14 do 16 redova zrna. Masa 1000 zrna je oko 380 grama. Najbolje prinose ostvaruje na dobrim zemljištima u uslovima intenzivnog gajenja. Takođe i u skromnim uslovima ostvaruje dobre rezultate. Preporučuje se da se koristi prvenstveno za žetvu u zrnu, a može i za berbu u klipu. Prinosi se kreću i do 14 tona suvog zrna po hektaru. Gustina setve je od oko 65 do 75 hiljada biljaka po hektaru.